Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je održano prvo ovogodišnje zasedanje Skupštine opštine Stara Pazova po usvajanju zapisnika sa prethodne 26. sednice iz decembra prošle godine. Usvojen je predloženi dnevni red sa 33 tačke za 27. sednicu Skupštine opštine. Lokalni odbornici razmotrili su program rada i finansijski plan za ovu godinu Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za kulturu Stara Pazova, Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, Crvenog krsta Stara Pazova, Turističke organizacije opštine Stara Pazova, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Predškolske ustanove Poletarac i Predškolske ustanove Radost. Pred Skupštinom su se našli finansijski planovi svih 10 mesnih zajednica Staropazovačke opštine za 2023. godinu, kao i više pravilnika kojima se uređuje unutrašnja organizacija opštinske uprave. Odbornička pitanja odnosila su se na donošenje plana o postavljanju objekata za deponovanje i separaciju rečnih agregata, pripremu plana o kvalitetu vazduha u opštini Stara Pazova, kao i na asfaltiranje puta između Vojke i Krnješevaca. Zasedanju lokalnog parlamenta prisustvovalo je 43 odbornika i odbornica. Nemačka kompanija Continental Automotive Srbija otvorila je u Novom Sadu najveću fabriku u Evropi. Vrednost investicije je 140 miliona evra. Naše snove smo dosanjali i nastavljamo da ih sanjamo, poručio je predsednik Aleksandar Vučić na otvaranju fabrike i dodao da će Continental doći do 3 milijarde evra izvoza. Direktor fabrike Continental Srbija Edwin van der K. najavio je da ove godine počinju sa proširenjem fabrike sa dodatnom investicijom od preko 150 miliona evra, kao i da će to stvoriti dodatnih 1.500 radnih mesta. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je nakon otvaranja fabrike Continental u Novom Sadu da očekuje da će u 2025. godini prosečna plata u Srbiji biti 1.000 evra i dodao da ispunjeni ciljevi pokazuju između ostalog i poštovanje prema građanima. To ćemo postići i uspeti, a nivo javnog duga se neće podići iznad 60% u odnosu na BDP, dodao je Vučić. Predsednik je izjavio da je prema zvaničnim preliminarnim podacima za decembar prosečna plata u Srbiji bila skoro 85.000 dinara ili 718 evra, a da je sada i značajno veća zbog povećanja plata od početka godine. Vučić je dodao da je prosečna plata u Beogradu iznosila 930 evra. Čak 44% domaćinstava u Srbiji je u januaru ostvarilo popust za racionalnu potrošnju električne energije, čime je potrošnja struje u zemlji smanjena za 11% u odnosu na isti mesec prošle godine. Kako je saopštilo Ministarstvo rudarstva i energetike, takav popust u januaru je ostvarilo 1,38 miliona domaćinstava. Najveći popust od 30% koji se odobrava za uštede od 30 i više odsto električne energije u odnosu na isti mesec prethodne godine, na januarskim računima ostvarilo je 15% domaćinstava. Crveni krst Stara Pazova organizovao je obuku za saradničke timove iz osnovnih i srednjih škola na temu emocionalna pismenost. Ova obuka realizovana je u okviru projekta Odaberi mudro, odmeri pametno 2023. Predavanje se sastoji iz dva dela. Prvi deo realizovan je danas, dok će predavanje drugog dela biti za nedelju dana. Gordana Jovančević, psiholog Centra za socijalni rad, i Zorica Kešelj, direktorka tehničke škole, na predavanju u Crvenom krstu obučavali su pedagoge i psihologe srednjih i osnovnih škola naše opštine. Predavanje obuke je podeljeno u dve grupe od po 15 učesnika. Cilj ovog projekta je da se na pravi način približi rizicima upotrebe digitalnih tehnologija i da se učenicima ponudi način kako da regulišu svoje emocije, kao i to kako da koriste sadržaje preko interneta.
Zimski mjeseci su kritični za rezerve krvi, a veliki broj građana nalazi se na intervencijama čije lečenje zahteva primjenu krvi. Zato potrudimo se svi zajedno da rezerve krvi budu optimalne i da krv uvek čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Crveni krst Stara Pazova poziva zato sve humane sugrađane i ljude dobre volje da se uključe u redovnu akciju koja će biti realizovana u Staroj Pazovi u subotu u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik od 8 do 15 časova. Krv mogu da daju zdrave osobe od 18 do 65 godina, muškarci u intervalima od 12 nedelja, a žene u intervalima od 16 nedelja. Kako saznajemo u javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova, sutra u periodu od 9 do 13 časova bez vode će biti cela industrijska zona u Novoj Pazovi. U navedenom periodu izvode se radovi povezivanja budućeg velikog tržnog centra BIG na vodovodnu mrežu. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove savladale su u prvoj utakmici polufinala Kupa izazivača ekipu Lugoža iz Rumunije sa 3:2 u setovima 25-21, 21-25, 17-25, 25-16 i 15-8. Gledaoci na punim tribinama hale Park u Staroj Pazovi prisustvovali su vrhunskoj odbojkaškoj predstavi punoj preokreta. Revanš se igra za 7 dana u dvorani Joan Kunst Germanescu u Lugožu, uz direktan prenos na TV Arena Sport 3. Pre tog susreta, Jedinstvo u nedelju igra za titulu Kupa Srbije protiv ekipe UBA. Ovo finale možete pratiti od 19 časova na RTS 2. Vreme sutra promenljivo oblačno i toplo, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a u Vojvodini su mogući i pljuskovi sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.